još jedna u nizu stvari koje vlada Srbije pokušava da animirajući privredu i približi Evropskoj uniji da pokaže koje su sve tu prednosti, ne samo pregovaranja u procesu sa Evropskom unijom, nego kakve su to izazovi i kakve mogućnosti imamo u okviru rada i suživota sa svim zemljama Evropske unije. Ono što je za nas važno u samom procesu pregovaranja je gotovo da 2/3 poglavlja se bavi na neki način privrednim i ekonomskim temama i ovo je prilika upravo da onima kojima je namenjeno najveći deo tih pregovaračkih poglavlja, odnosno privredne Srbije, pokažemo kako izgleda pregovarački proces, kako izgleda boraviti u Evropskom parlamentu i ono što će imati večeras priliku da razgovaraju sa parlamentarcima i sa gostima koji će biti večeras ovde zajedno sa nama da razmeni informacije o svojim temama i svim onim oblastima u kojima jeste važno da razgovaraju. Dakle, ovde imamo kompanije iz Srbije koje su iz energetike, iz poljoprivrede, iz IT sektora, iz još nekoliko drugih industrija koji će imati priliku da sa svojim kolegama razgovaraju o svim onim temama koje njih budu interesovali, koje su važne za prosperitet ekonomije na evropskom području. Ovo je prvi put da organizujemo na ovaj način, dakle, Privredna komora Srbije, Ministarstvo privrede, Vlada Republike Srbije i svakako ćemo u narednom periodu gledati da što veći broj privrednika dovedemo u Brisel kako bi bili sami učesnici u pregovaračkim procesima, kako bi dali svoj doprinos i ono što je nama jako važno u procesu pridruživanja Evropskoj uniji, naučimo naše privrednike za sve one elemente koje će sutra morati sami da primenjuju u Srbiji, kako i na koji način da što bolje funkcionišu i kako da što bolje radi. Mi smo ovako rado večeri sa visokim predstavnicima Komisije Evropskog parlamenta, kako bi se pre svega upoznala sa novo izabranim predstavnicima Komisije parlamenta i kako bi doprinela novim aktivnostima u okviru ovog pregovaračkog procesa o pristupanju na Srbije Evropskoj uniji. Privredna komora Srbije je večeras okupila predstavnike iz najpotencijalnijih sektora naše privrede, a to je farmaceutsko-hemijska, zatim prehrambena industrija, energetika kao i informacione tehnologije. Ovo je prilika da se naši privrednici večeras sastanu sa generalnim direktoratima, predstavnicima, direktorima, zamenicima generalnog direktorata iz Evropske komisije koji su specijalizovani za ove oblasti, kao i sa predstavnicima Komiteta Evropskog parlamenta. Oni će večeras diskutovati o temama koje su u ovom trenutku za našu privredu najznačajnije. Inače, ovo je samo jedna od aktivnosti koju Privredna komora Srbije nastoji da intenzivira tokom sledeće godine, a sve je vezano za doprinos nas privrednika pregovaračkom procesu pristupanja Evropskoj uniji.